Nosilac liste Muftin Amanet Stranka pravde i pomirenja Usame Zukorlić je sa delegacijom obišao mještane novopazarskog naselja Selakovac. Obraćajući se prisutnima, profesor Mersad Curić naglasio je da je put koji je trasirao rahmetli akademik Muftija Muamer Zukorlić put istine i pravde i put rješavanja nacionalnih i ekonomskih pitanja. Mi danas krećemo u kampanju iz najvećeg rejona, iz rejona na kome smo uvijek odnosili pobjede, iz rejona koji broji oko 40 naselja i 20 izbornih jedinica. Mi smo u Selakovcu u zadnjih nekoliko izbornih ciklusa ubedljivo pobedili. Pobedit ćemo i sada, jer Stranka pravde i pomirenja sigurno će pobediti na oba izborna mjesta u Selakovcu, jer ovaj narod zna da prepozna one koji će i najbolje predstavljati u parlamentu Republike Srbije. Mnogo je infrastrukturnih problema sa kojima se susreće ovo naselje. Ima oko 30 ulica. Rešavanje, asfaltiranje tih ulica je veoma sporo. Ne možete od izbora do izbora asfaltirati dvije ulice i čekati naredne izbore. To mora ići mnogo brže i mi ćemo na tome insistirati. Potpredsjednik Stranke pravde i pomirenja profesor dr. Jahja Fehratović istakao je da je Muftin amanet da ovaj narod i ovaj prostor oslobode politike koja ga je 30 godina držala taocima. Novim izborima se testiramo kao narod. Jesmo li bili dostojni toga da nam Bog podari da među nama živi i da nam bude učitelj i vođa i lider? Neko ko se rađa jednom u 100 godina u jednome narodu. Da li smo bili dostojni onoga što je rahmetli Muftija žrtvovao 30 godina za ovaj narod? Jesmo li dostojni da budemo nosioci tog bajraka? Da se kaže za nas da smo sljedbenici Muftinoga puta? Da se kaže za nas da smo poštivaoci Muftinoga lika i djela? E to novim izborima dokazujemo. Ja sam ubijeđen da ćemo mi svi zajedno kao nosioc tog emaneta, kao ljudi koji smo onog dana na dženazi prije 4 mjeseca svi zajedno kazali šutnjom i boli da smo svjesni veličine koju nam je Bog dragi podario dolaskom Muftije Zukorlića među ovaj narod i da smo svjesni cijeloga njegovoga dijela, njegovoga vakufa, njegove žrtve za ovaj narod. E sada onu energiju i onaj bol i ono što smo doživjeli tog dana trebamo prenijeti na sve ljude i one kojima je možda to malo ovi 4 mjeseca se otišlo poslije sjećanje probuditi da 3. aprila svi zajedno izađemo na izbore i odbranimo sebe prije svega, svoje dostojanstvo, svoj obraz, svoju odgovornost, svoju porodicu, svoju čast za okružujući listu broj 8 akademik Muftija Muamer Zukorlić sa nosiocem Usamom Zukorlićem. Nosilac liste Muftin Amanet Stranka pravde i pomirenja Usame Zukorlić poručio da oni ne žele politiku blaćenja, politiku napadanja i politiku svađe, da su oni pravda i pomirenje i da žele mir, politiku projekata i politiku pozitivnih rezultata. Ono što je Muftija Rahmeti radio je mnogo skupo, da bi mi sad to pustili da ode. On to nije radio za sebe. On ono što je radio za sebe je ponio sa sobom. Sve je ostalo za nas da se mi borimo, da mi nastavimo taj put, da bi mi u ovom gradu i ovoj državi imali neke bolje uslove za život. Kakve uslove? Vi znate, političari daju svakakva obećanja. Ja ne želim da dajem obećanja. Jedino obećanje koje dajem je da ću da dam sve od sebe u ime Boga da ovu priču iznesem. Šta treba da kažem, najkasnije u julu na Pobrđu će da bude aerodrom, jel? Mi imamo plan. Mi imamo plan za taj aerodrom. Jedina stranka koja ima napisano u ugovoru da se država, odnosno vladajuća partija, obavezuje da će zajedno sa nama da se izbori, da se napiše projektna dokumentacija
za izgradnju aerodroma. Smo mi, ko ja druga stranka, evo nek donese papir, jedna stranka da ima plan i program potpisan s vladajućom partijom da se tretira aerodrom. Nema. Mi smo jedini ozbiljno to radili. Znate, to su krupne stvari. Narod kad čuje aerodrom, A do skoro, prije 10 godina autoputu, kad smo pričali isto je bilo autoput, A mi ćemo 18. marta da otvorimo kamp za početak izgradnje autoputa kroz Pešter. Zukorlić je naglasio da će se zalagati da se riješe problemi sa kojima se suočavaju mještani ovog naselja, kao što je magistrala koja prolazi kroz Selakovac, neasfaltirane i neimenovane ulice i brojna druga pitanja.